Dobroveče, poštovani gledaoci. Ovo su vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Komentarišući poruke iz Mađarske, čiji je premijer Viktor Orban navodno rekao da će problem biti integracije 2 miliona muslimana iz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, lider stranke demokratske akcije Bakir Izetbegović je poručio da ne vjeruje da portparol vlade Mađarske može da kaže takve stvari, a da nije ovlašten. Izetbegović je istakao da Bosna i Hercegovina nije u fokusu međunarodne zajednice jer ima niz drugih i mnogo opasnijih žarišta i izrazio nadu da to neće biti slučaj ni u budućnosti i da neće morati da dođe u situaciju da interveniše u Bosni i Hercegovini. Za nas muslimane zaista svaki nacionalizam i naročito rasizam je jedna strana stvar i ne možemo je razumjeti. Mi koji smo na taj način vaspitani, pa i ovo što gospodin Orban zagovara odavno u vezi sa Evropom, neki sistem vrijednosti, neki evropski nacionalizam, za nas je nejasan. Naravno, imajući u vidu da evo, Bošnjaci su jedan evropski narod, Mađari su došli sa Urala iz Azije, ali nevažno. Mislim da smo mi svi na kraju krajeva ravnopravni i jednaki ljudi. U tom uspostavljanju nekog sistema vrijednosti koji bi, evo, bio ekskluzivan, koji bi tako bio samo evropski, kojim muslimani, očigledno su neku stranu otkivao, Orban i ljudi oko njega zaboravljaju da u stvari evropske civilizacije i kulture ne bi bilo bez komponente koje su unijeli muslimani. Stare demokratije u Evropi nisu sklone tome. Dakle, ove nove pridošice koje su do prije 30 godina bile komunističke zemlje su sad već evropljane od evropljana. I pokušavaju sad da etabliraju nešto tako, to će biti inkluzivno, gdje drugima nema mjesta i oni su najžešći u tome. Mislim da je Evropa u stvari bazirana na onim vrijednostima koje smo mi ovdje živjeli u Bosni i Hercegovini puno prije njih. Bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović nazvao je sramnom i bezobraznom izjavu Zoltana Kovača, portparola mađarskog premijera Viktora Orbana, da integracija 2 miliona muslimana predstavlja izazov za Evropsku uniju. Džaferović je naveo da su pravi izazovi za Evropsku uniju radikalne ksenofobne rasističke politike, čiji se zagovornici javljaju ovih dana, dodavši da neće biti Evropske unije ako takve politike budu imale budućnost. U odnosu na ono što sam jučer kazao za medije, ako treba to da ponovim, da kažem da je ta njegova izjava sramna i bezobrazna, da izazov za Evropsku uniju nije kako integrirati Bosnu i Hercegovinu u kojoj živi 2 miliona muslimana, Bošnjaci su autohton narod Bosne i Hercegovine, mi živimo ovdje, Bošnjaci su Evropljani i mi želimo da idemo u Evropsku uniju. Pravi izazov za Evropsku uniju su u stvari radikalne, ksenofobne, rasističke politike čiji je zagovornik i gospodin Orban. To je zapravo izazov za Evropsku uniju. Premijer Mađarske Viktor Orban dolazi 25. januara naredne godine u službenu posjetu Sarajevu na poziv predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zorana Tegeltije. On je pozvan, koliko ja znam, od predsjedavajućeg vijeća ministara i mi nikada nismo sprečavali bilo koga da dođe u Bosnu i Hercegovinu. Kako ću se ja odnositi spram toga? Mislim, mi smo ovdje u predsjedništvu obaviješteni, jel? O toj posjeti, nismo obavješteni da li se traži sastanak sa predsjedništvom, ne traži i tako dalje. Kako ću se ja odnositi spram tog pitanja, o tome ćete biti obavješteni. A saopštenjem se isti povodom oglasio i Rejsul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Pozvao je mađarskog premijera da objasni šta je tačno mislio izjavom da je izazov sa Bosnom i Hercegovinom kako integrisati zemlju sa 2 miliona muslimana u kontekstu proširivanja Evropske unije. Mađarski premijer Viktor Orban održao je konferenciju za novinare u kojoj je između ostalog, kako to na društvenim mrežama prenosi predstavnik njegovog ureda, izjavio kako je izazov sa Bosnom i Hercegovinom kako integrirati zemlju sa 2 miliona muslimana. Na ovu skandaloznu izjavu reagirao je uvaženi reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Rekao je da bude li se pokazalo da je ova izjava premijera Orbana tačna, onda svi u Evropi, a ne samo muslimani Bosne i Hercegovine i Islamska zajednica u njoj, imaju razloga za brigu.
On je upozorio da ukoliko ksenofobne i rasističke ideologije postaju osnova na kojoj se temelje politike Ujedinjene Evrope ili njenih članica, da nas to vraća u neka ne tako davna vremena naše prošlosti, kada se evropsko jedinstvo pokušavalo izgraditi na sličnim fašističkim, nacističkim, nasilnim i genocidnim ideologijama koje su dovele do holokausta i drugih strašnih zločina. Podsjetio je da Bošnjaci i Mađari, kao i svi drugi evropski narodi, imaju burnu historiju. Poručio je da se nada da to nije Evropa u kojoj će bošnjački narod ponovo biti izložen genocidu i raseljavanju kao 90-ih, i to samo zato što ispovijeda vjeru u samo jednog Boga i što sebe naziva muslimanima. Završen je jednogodišnji projekt pod nazivom Financijska kontrola i upravljanje. Realizovan je u Novom Pazaru uz financijsku podršku USAID-a, a u cilju podizanja kvaliteta i efikasnosti rada zaposlenih u lokalnim samoupravama. Gradonačelnik Nihat Biševac tim povodom donatorima je uručio zahvalnice. Zašto je ovaj projekat važan za Novi Pazar? Pa, pre svega, ispunjavamo zakonsku obavezu, a drugo, podižemo kvalitet rada zaposlenih u lokalnim samoupravama, u organizacionim jedinicama lokalnim samoupravama, pomažemo svim korisnicima budžeta da rade svoj posao na jedan efikasniji način i boljom kontrolom rukovodstva ovog grada, odnosno menadžmenta, kako se ne čeka godina dana, nego se tokom kvartalno ili šestomesečno provjerava kvalitet rada i izvršenost ciljeva. To je suština finansijskog upravljanja i kontrole. Kao što je juče i najavio predsjednik Velike narodne skupštine Republike Turske, Mustafa Šentop, turski Anadolu Jet uspostavio je jutros direktnu liniju Ankara-Beograd, na kojoj će avioni saobraćati dva puta nedeljno. Avion je iz Ankare sletio na beogradski aerodrom Nikola Tesla jutros u 9 sati i 15 minuta. Rpcu su ispred sletjelog aviona predsjekli član odbora direktora avion kompanije Turkish Airlines, čiji je Anadolu Jet podbrend, Orhan Birdal, direktor aviokompanije Anadolu Jet Šamil Karakaš i ambasador Turske u Srbiji Hami Aksoj, te izvršni direktor za komercijalne poslove kompanije Beogradski aerodrom Miodrag Mirković. Ovo je prvi let u historiji od Beograda do Ankare. Cijena povratne karte iz Beograda za Ankaru iznosit će 119 eura. Povezivanjem Ankare i Beograda verujem da ćemo najviše doprineti razvoju turizma. Kao što je moj prijatelj i kolega već rekao, Kapadokija kao jedna od najpoznatijih destinacija u Turskoj će sada postati mnogo bliža srpskim turistima. Ono što je također važno jeste neposredna blizina grada Kajseri i poznatog skijališta RGS u Turskoj, čime će srpski turisti moći da uživaju i u zimskom turizmu u Turskoj, a ne samo već dobro poznatim letnjim destinacijama. Trenutno Turkish Airlines obavlja 14 letova nedeljno između Beograda i Istanbula. Uvodeći i letove između Beograda i Ankare, koje će Anadolu Jet, počev od danas, obavljati dva puta nedeljno, četvrtkom i nedeljom, sa velikim zadovoljstvom proširujemo mrežu letova između naše zemlje i Srbije, sa kojom u posljednje vrijeme imamo još bliže i čvršće odnose. TIKA je budžetom za narednu godinu izdvojila sredstva za izgradnju obdaništa, restauraciju hamama te postavljanje nove ograde na Velikom groblju u Novom Pazaru, kao i za izgradnju sportskog kompleksa u Tutinu. Rečeno je to na sastanku predstavnika Narodne skupštine Republike Turske Mustafe Šentopa sa predstavnicima uprave grada Novog Pazara i rukovodstvom opštine Tutin. Na sastanku u kojem su prisustvovali i ambasador Turske u Srbiji Hami Aksoj te konzul Republike Turske u Novom Pazaru Bašal Bašal, još jednom je potvrđeno da je Sandžak glavni most saradnje između Srbije i Turske. Delegacija grada Novog Pazara, gradonačelnik Nihat Biševac, njegov pomoćnik i predsjednik Sandžačke demokratske partije Nihat Hasanović, te predsjednik parlamentarne grupe prijateljstva Srbije sa Turskom, narodni poslanik SDP-a dr. Muamer Bačevac, razgovarali su sa predsjednikom Velike narodne skupštine Republike Turske Mustafom Šentopom. Sastanak je organizovan i sa rukovodstvom Tutinske opštine, predsjednikom Salihom Hotom i predsjednicom Skupštine opštine Tutin Fazilom Ferizović-Berović, te
te načelnikom opštinske uprave Adnanom Šehovićem. Tokom sastanka Šentop je istakao da je TIKA budžetom za predstojeću godinu opredelila značajna sredstva za realizaciju nekoliko važnih projekata, izgradnju obdaništa, restauraciju hamama, te postavljanje nove ograde na Velikom groblju u Novom Pazaru, kao i za izgradnju sportskog kompleksa u Tutinu. Odnosi dve zemlje na visokom su nivou, ocenjeno je i na ovom sastanku u kojem su prisustvovali i ambasador Turske u Srbiji Hami Aksoj i konzul Republike Turske u Novom Pazaru Bašar Bašol. A zahvaljujući Turskoj razvojnoj agenciji TIKA završeni su radovi na unutrašnjem oslikavanju Sultan Fatihove, odnosno Careve džamije u Sarajevu. Na taj način je ova džamija dobila novi sjaj za sve džematlije, ali i putnike namjernike koji posjećuju Carevu džamiju kao jedan od važnih vjersko-historijskih spomenika kako za građane Bosne i Hercegovine, tako i za građane Sandžaka. U Velikoj sali Bošnjačkog nacionalnog vijeća održana je redovna godišnja konferencija za medije na kojoj je predstavljen izvještaj o radu ove institucije u godini koja je na izmaku. Programska orijentacija Bošnjačkog nacionalnog vijeća za 2021. godinu bila je zasnovana na praćenju rezultata višegodišnje analize ostvarivanja kolektivnih prava u svim oblastima povezanim sa očuvanjem identiteta, statusom, položajem i pravima Bošnjaka u Republici Srbiji. Bošnjačko nacionalno vijeće kao najviše političko i predstavničko tijelo Bošnjaka je u izveštajnom periodu radilo punim kapacitetom i ostvarilo sve planirane aktivnosti u cilju očuvanja identiteta Bošnjaka i unapređenju ostvarivanja prava i rešavanja statusa Bošnjaka. U galeriji multimedijalnog centra sutra će biti predstavljena monografija i otvorena 16. godišnja izložba Sandžačkog udruženja likovnih umjetnika. Na promociji će govoriti istoričarka umjetnosti profesor Branka Gugolj, predsjednik udruženja profesor Ervin Ćatović i sekretar akademski slikar Rešad Prtinac. Aktivnosti udruženja finansijski podržavaju grad Novi Pazar i Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije. 16. tradicionalna izložba udruženja umetnika je godišnja izložba kada u stvari mi prezentujemo presek godišnjeg stvaralaštva naših članova. A mi smo ove godine dali sebi zadatak da za svih ovih 16 godina pokažemo i reprezentujemo naše stvaralaštvo kroz jednu monografiju. Otvorena je dokumentaristička izložba Bosanski pogledi i putokazi Adil Zulfikar Pašić 1921-2008, a u povodu 100. godina od rođenja Adila Zulfikar Pašića i 20 godina rada Bošnjačkog instituta u Sarajevu. Postavka, otvorena u okviru manifestacije Dani Bošnjačkog instituta, sastoji se od segmenata koji se odnose na život Adila Zulfikar Pašića od djetinjstva do poznih godina. Iz Sarajeva se javlja kolega Nedim Selimbegović. Kao što si i kazala, riječ je o obilježavanju 29. godišnjice od osnivanja ove izuzetno važne, da tako kažem, ustanove u Bosni i Hercegovini pod nazivom Vijeće kongresa bošnjačkih intelektualaca. Kao što je to predviđeno na svečanim akademijama, tako i na ovoj dodjeljuju se plakete, zahvalnice i povelje istaknutim ličnostima i svima onima koji imaju određenu ulogu u radu Vijeća kongresa bošnjačkih intelektualaca. Ono što ja mogu reći jeste da je priznanje počasni član Vijeća kongresa bošnjačkih intelektualaca dobio bivši visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Švarc Schilling. Također dodijeljena su i priznanja kao što su plakete, a između ostalih plaketu Vijeća kongresa bošnjačkih intelektualaca dobio i profesor ustavnog prava Kasim Trnka. SSST Univerzitet u Sarajevu jedan je od najuspješnijih u ovom dijelu Evrope. Tim povodom razgovaramo sa profesorom Ejupom Ganićem. Gospodine Ganić, dobroveče i dobrodošli u Vijesti radio televizije Novi Pazar. Hvala što ste me pozvali u vašu emisiju. Profesor Ganić, na vašem univerzitetu je veliki broj studenata iz Sandžaka koji na univerzitetu uče po američkim standardima, ali dobijaju britanske Oxford diplome. Šta je ključ vašeg uspjeha? Ako se čovjek trudi, tu je dosta pošteno radi, to je možda najsigurniji put za uspjeh i da nešto ostane iza njega. Ja vidite, ja sam bio na jednom jakom univerzitetu
u Americi, Massachusetts Institute of Technology, to je čuveni MIT. Ja gajim nadu da ovaj naš mali univerzitet bude balkanski Harvard. Je zato što sam ocijenio da su naša djeca to kvaliteta kao ona što studiraju na Harvardu. Ko ima šansu i onda mi s profesorima ovdje vodimo debatu. Koristimo američke udžbenike, koristimo software, koristimo sve što i drugi koriste. Jer ovaj internet je Božji poklon na neki način da mi možemo sve to, ali hajmo da radimo pošteno, da se ponosimo s time koliko smo naučili, da dajemo znanje, a ne diplome. Vi danas imate po Bosni, nažalost, tu inflaciju, diploma, šuplje diploma i tako dalje. Zato smo mi išli da imamo britansku akreditaciju, da se zaštitimo ovu djecu, ne daj Bož da neko kaže ne priznajemo diplome s Balkana, pošto varaju i susjedne države i tako dalje. Radimo naporno, imamo iskustva, imamo britansku akreditaciju, biramo dobre profesore i studente i na kraju nekako to dođe samo od sebe. Mi imamo kompleks medicinskih nauka, medicinu, stomatologiju, formaciju zdravstvene studije, imamo društvene nauke. To su ekonomija, biznis, međunarodni odnosi, političke nauke, zatim jezici, engleski, njemački. Imamo inženjerstvo, kompjuterske nauke, informacioni sistemi, elektrotehnika. Imamo naravno i umjetnost, Filmsku akademiju, Sarajevo Film Akademiju, veoma poznato u svijetu. Tako smo zaokruženi kao jedna cjelina. U suštini, taj region naš je uvijek dao pametnu djecu, ako ima dobra organizacija, ako ima liderstva. Tako da je nama drago da je televizija Novi Pazar danas navratila kod nas. Mi inače prema djeci Sandžaka smo otvoreni, jes, mi smo dosta skup univerzitet, nastave na engleskom jeziku, međutim mi njih tretiramo kao da su i Bosanci u smislu školarine i toga slično. Imali smo par dobrih studenata iz Sandžaka, svakako. Dajemo djeci znanje, organizujemo da dobiju što više znanja. Ono što ste nekom poklonili, to je vaša misao koja ima duboku filozofsku pozadinu kad je u pitanju posebno obrazovanje. Za vijesti Radio Televizije Novi Pazar govorio profesor Ejub Ganić. A počela je isplata prve i druge mjesečne rate učeničkih stipendija i kredita u iznosu od 5.400 dinara. U školskoj 2021-2022. Godini ministarstvo stipendira 12.600 učenika, a odobren je 521 učenički kredit, navodi se u saopštenju Ministarstva prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja. Skupština Srbije usvojila je večeras set zakona iz oblasti obrazovanja, među kojima su izmjene i dopune zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, koje definišu da školska godina počinje 1. septembra himnom Srbije. U slučaju da obrazovna ustanova ne izvede himnu, morat će da plati novčanu kaznu u iznosu od 100.000 do 1.000.000 dinara. Nova varijanta koronavirusa Omikron potvrđena je danas u Srbiji, potvrdila je to profesorica Tanja Jovanović. Uzorak je uzet od pacijentice koja je došla iz Bocvane. Ušla je u zemlju kao PCR negativna, bila je u izolaciji i na kontrolnom PCR testu je bila pozitivna, pa smo iz njenog uzorka dokazali, izjavila je Jovanović, inače je virusolog i član kriznog štaba. Epidemiolozi su ranije najavili da bi prvih slučajeva moglo biti u periodu oko nove godine, kada se očekuje dolazak većeg broja ljudi iz inostranstva. Ranije je ova varijanta virusa potvrđena u Hrvatskoj i Sloveniji, dok u Bosni i Hercegovini za sada nije registrovan niti jedan slučaj. Čelnik Evropskog odjela Svjetske zdravstvene organizacije Hans Kluge u utorak je upozorio države da se pripreme za značajan rast broja novozaraženih koronavirusom, dok se Omikron varijanta širi, rekavši da je ta varijanta ranije kružila uglavnom među mladim ljudima. U posljednja 24 sata u Srbiji je koronavirus potvrđen kod 1177 osoba. Na bolničkom liječenju je 2181 pacijent, a na respiratorima njih 104. U istom periodu 30 osoba je preminulo uslijed komplikacija izazvanih koronavirusom.
A prema posljednjim podacima štaba za vanredne situacije u Novom Pazaru je u protekla 24 sata analizirano 25 brzih antigenskih testova, od kojih je 5 pozitivno na koronavirus. Na respiratorima su 2 pacijenta, preminulih nije bilo. Sjednica kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa zakazana je za utorak 28. decembar sa početkom u 16 sati, potvrđeno je u vladi. Sjednica ovog tijela zakazana je nedugo pošto je potvrđeno da je u Srbiji registrovan omikron soj koronavirusa. Imunizacija protiv korone sada je još važnija jer je vrijeme i sezonskog gripa. Građani koji žele da prime i jednu i drugu vakcinu to mogu učiniti istog dana, izjavio je dr. Zoran Bekić. Ističe da može doći do komplikacije ukoliko se udruženo jave korone i grip, te naveo da je vakcinacija protiv sezonskog gripa od 4. oktobra dostupna u svim domovima zdravlja u Srbiji. Zahvaljujući zapošljavanju najboljih diplomaca medicinskih fakulteta u Srbiji, Novopazarska opšta bolnica dobila je nove mlade ljekare, koje je danas primio direktor Meho Mahmutović. On je s njima razgovarao o unapređenju kvaliteta zdravstvene zaštite pacijenata njihovim dolaskom, a ujedno ih je obradovao i informacijom da će država preko opšte bolnice snositi troškove doktorskih studija za sve koji ih još nisu upisali. Građanima koji su dobili pravosnažno rješenje Agencije za restituciju 31. marta naredne godine počinje isplata akontacija za 2022. godinu i u tu svrhu je već obezbijeđeno 8 miliona eura, izjavio to direktor Agencija za restituciju Strahinja Sekulić. Ističe da će isplata obveznica početi od 2023. godine i da će biti isplaćivane na period od 5, 10 i 12 godina. 31. marta će svi oni koji čija su rješenja pravosnažna dobiti novac na svoje račune. Što se tiče vraćanja u naturi, tu smo u završnoj fazi. Mi smo vratili 560.000 kvadratnih metara poslovnog i stambenog prostora, preko 82.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, preko 500 hektara građevinskog zemljišta, tako da u narednih par godina očekujemo da se vraćanje u naturi završi sa izuzetkom poljoprivrednog zemljišta koje će trajati nešto duže. Vlada Srbije usvojila je danas izmjene zakona o finansijskoj podršci porodicama sa djecom, među kojima je i jednokratna finansijska podrška prvorotkama u iznosu od 300.000 dinara, na koju će roditelji moći da računaju od 1. januara. U predloženom rješenju nalazi se još jedna dopuna zakona o finansijskoj podršci porodici sa djecom, koja se odnosi na uvođenje odjeljka koji će urediti pitanje finansijske podrške za izgradnju, učešće u kupovini ili kupovinu u porodično-stambene zgrade ili stana po osnovu rođenja djeteta. Autosjedišta za djecu koja su obezbijedili grad Novi Pazar i Savjet za bezbjednost saobraćaja uručena su građanima. Jednako je važna njihova pravilna upotreba, pa je prilikom dodjele održano i predavanje kroz koje su mogli da saznaju koje greške pri montaži sjedišta su do sada pravili i kako da to u budući izbjegnu. U Sandžaku sutra uglavnom oblačno vrijeme, jutarnja temperatura 7, najviša dnevna oko 13 stepeni. U Novom Pazaru umjereno oblačno sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 1, najviša dnevna oko 8 stepeni. Na kraju vijesti još jedna informacija. Zimski vašar u Novom Pazaru počinje sutra i trajeće do 30. decembra. Učestvovaće veliki broj izlagača iz regije. Zimski vašar, koji je postao svojevrsna turistička atrakcija, bit će sastavni dio novogodišnje praznične atmosfere grada. Vašar sutra počinje od 9 časova, trajeće petak, subota, nedelja, ponedeljak, utorak. Svi ljudi, prodavci koji imaju svoje proizvodnje i drugi ljudi koji uvoze robu, oni su oduševljeni, formiraju se te vašarske cene po popusti koji će, kako vidite ovdje u ovom delu, ima robe koja je snižena 40%, 30%. Pa, znate šta, Šuća, malo nam je 40%. Hoće li na robnoj pijaci biti više? Ja sam govorio o nekih 50-70 u prethodnim nekim prilozima i emisijama. Tačno tako je. Dole na velikoj robnoj pijaci ima robe koja je snižena i do 50%, imaći na maloj robnoj pijaci u zanatskom centru.
treba reći svim ljudima da Vašar funkcioniše na sve robne pijace. Robne pijace u Novom Pazaru ima 4 preko 1280 prodajnih mesta. Na ovom prostoru ovde pored nas nalazi se jedan mali parking i on će biti pokriven sa suhomesnatim proizvodima, proizvodima sira, kajmaka, pršute, suđuka i ostali, meda i ostalih proizvoda. Iskreno očekujem, ja kao čovek, kao građanin koji živi ovde, koji je sve Vašare propratio ovde u Novom Pazaru, očekujem veliki dolazak gosti iz cele Srbije i van Srbije, zemalja i okruženja. Za strance ne treba i da govorimo. Gde možete naći pantalone za, na primjer, 800, 900 do 1000 dinara na današnje vremeno, da su ekstra dobre, kvalitetne, udobne i šta drugo da kažem. Poštovani gledaoci, na programu Radio Televizije Novi Pazar pratili ste vijesti u 21 sat. Ja sam Lila Lipagicić i želim vam ugodan ostatak večeri.